projekt u domeni Ministarstva znanosti Geodetskog fakulteta. I našli su očito nešto što im se činilo nezakonito, ticalo se, ne znam, nabave nekih brodova, nekih auta, nekih putnih naloga ili čega već ne. I onda su oni radeći na tom predmetu malo pomalo došli do slučaja koji se zove 3D snimanje Zagreba nakon potresa. I tu je bio uključen taj isti geodetski fakultet. Međutim, nedvojbeno je utvrđeno, jasno kao dan, da je do 1 cent, do 1 euro koji se potrošio za 3D snimanje, evo recimo katedrala koju ja gledam, za geodetski fakultet i taj projekt isplaćen iz državnog proračuna. Ne iz europskog proračuna. Zašto on to i E sad ovako, ovo što vam ja govorim su činjenice. Činjenice. To ne znači da ja ili bilo ko od nas ne smatra da se treba istražiti da li ima nekih nepravilnosti, nezakonitosti u trošenju novca za taj projekt iz državnog proračuna. Da pače, mi smo najzainteresiraniji da se to istraži. Pitanje je zašto Ured Europskog javnog tužitelja istražuje nešto što nije trošenje europskih novaca, to je pitanje za njih. Pitanje za DORH je da li on i USKOK vide u svemu tome svoju nadležnost. To nije pitanje za mene, zašto to je pitanje za njih. Zašto se slučaj nije tražio povrat novca iz europskih fondova kad smo imali pravo? Na to ministrica je zadnji put rekla zato što smo tražili 500 milijuna eura za neke druge projekte, eto za taj nismo. Zašto nismo ako imamo tu mogućnost? Zato što je bio dio proračuna, dakle nije nešto što pomoći. Nije bio dio proračuna, jedino što je relevantno. Jer se planira za fond, jedino što je relevantno, vidim da dobijate poruke. Jedino što je relevantno, slušajte me dobro, jedino što je relevantno za trošenje, smijete se, meni je to drago, za fond solidarnosti Europske unije ono što se stvarno knjižilo, što se stvarno deklariralo i što je stvarno poslano u Europsku komisiju, u opću upravu za regionalnu politiku, koja koordinira trošenje sredstava iz Fonda solidarnosti, a to je da taj projekt nije financiran europskim sredstvima. Točka.